S ciljem implementacije odluke Ustavnog suda, odnosno usaglašavanja s odredbama okvirnog zakona, donesen je zakon o izmjenama i dopunama Zakona o visokom obrazovanju. Ovim izmjenama izbrisana je odredba kojom se, kao nadležnost upravnog odbora, propisuje da isti daje prethodnu saglasnost za imenovanje i razrješenje rektora javnog univerziteta. Dat nalog javnom univerzitetu da u skladu sa novim pravnim rješenjima sadržanim u predmetnom zakonu izvrši usklađivanje svojih opštih akata, prevashodno statuta visokoškolske ustanove kao osnovnog opšteg akta. Uvodi se institut mirovanja prava i obaveza rektora po osnovu ranije zaključenog ugovora o radu kao novo pravno određenje zasnovano na odredbi okvirnog zakona i u duhu odredaba Zakona o visokom obrazovanju i Zakona o radu federacije. Rektoru javnog univerziteta propisuje se obaveza da u roku od 15 dana od dana usklađivanja statuta sa odredbama predmetnog zakona Senatu ponudi prijedloge lica za pozicije prorektora imajući u vidu važnost tih pozicija za funkcionisanje javnog univerziteta. Ovim izmjenama se uz ostalo vrši i jačanje autonomije visokoškolske ustanove na način da ustanova statutom visokoškolske ustanove uredi materiju imenovanja prorektora na način koji odgovara njenim realnim potrebama.